Pokazala se tačnom tvrdnja DF-a, tvrde iz te stranke da se u BiH ne mogu donositi zakoni kršeći Ustav. Vlada federacije je, dodaju, dovela do atmosfere u kojoj se krše procedure. Parlament federacije će morati provesti i ponovo zakon o radu vratiti u parlamentarnu proceduru, što ponovo šalje sliku da vlada federacije Bosne i Hercegovine nije konzistentna u svom radu. Sem nove procedure, prilika je, ističu iz DF-a, da vlada popravi i neke članove zakona. Lekcija je ovo velika vlastima, poručuju iz SDP-a. Da se ne mogu i nikada ne smiju silovati procedure, da se ne smije ponižavati parlament. Praktično su dovedeni u pitanje mnogi zakoni i odluke koje su donesene u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, prije svega u Domu naroda. Pitaju iz SDP-a ko će snositi odgovornost. Iz SBB-a navode da su i kada je usvajan zakon o radu insistirali na socijalnom dijalogu. Mislim da bi sljedeća aktivnost Doma naroda prije svega trebala ići u pravcu da se zakon ponovo, znači, donese po poslovničkoj proceduri i time bi, pretpostavljam, bila ispoštovana volja, odnosno odluka Ustavnog suda. Iz SDA navode da je Ustav ispoštovan u predstavničkom domu. Pouka je ovo, dodaju, da se mora striktno držati procedura. I ostaje na parlamentu federacije da ponovno, dakle, pusti u proceduru kompletan zakon i da ga donese u skladu sa Ustavom i zakonom. Mi ćemo se založiti da to bude hitno i promptno. Osmanović očekuje da vlada kao predlagač dostavi isti tekst zakona. Ne očekuje ni značajnije izmjene u proceduri ponovnog glasanja. Smatraju u SDA da će biti potrebno ponovo raditi na dogovaranju kolektivnih ugovora, ali i ne očekuju burne reakcije međunarodne zajednice, obzirom da je usvajanje zakona bio jedan od dijelova reformskog programa.